Pripremanje ležaja po širini je zahtjevnije, zato taj način koristimo samo u primjerima kad je bolesnik dovoljno snažan za sudjelovanje pri pripremi. Na kolicima pripremimo sljedeća pomagala. Plahte složene po širini, jastučnicu i navlaku za pokrivač, po potrebi zaštitu za ležaj. Koš za prljavu posteljinu, dezinficiranu površinu za odlaganje, sredstvo za čišćenje odnosno dezinficiranje površine, dezinficijens za ruke, rukavice po potrebi, koš odnosno vreću za otpad. Postupak. Dezinficiramo ruke. Bolesnici opišemo postupak i ocijenimo njenu sposobnost sudjelovanja. Ležaj podignemo na odgovarajuću visinu i poravnamo ga. Opustimo svu posteljinu, odnosno izvučemo ju ispod madraca. Pri slaganju gornjeg dijela posteljine pazimo da ostane bolesnica pokrivena. Bolesnicu namjestimo u sjedeći položaj. Jastuk položimo u ruke pacijenta kako bi se mogao nasloniti. Dolnju plahtu složimo do leđa bolesnice. Dezinficiramo ruke. Čistu plahtu pričvrstimo kod uzglavlja i razvučemo do leđa bolesnika. Po potrebi namjestimo nepropusnu zaštitu za ležaj. Jastuk položimo na ležaj pri uzglavlju. Bolesnik legne na leđa, skvrči koljena i podigne se u križima. U isto vrijeme odstranjujemo prljavu plahtu i razvlačimo čistu. Prljavu plahtu odložimo u koš. Plahtu dobro zategnemo te pričvrstimo kod uzglavlja, podnožja i oblikujemo rubove. Na sredini ležaja zategnemo plahtu i pričvrstimo za uložak ležaja. Bolesnicu namjestimo u udoban položaj i uredimo gornji dio posteljine. Dezinficiramo ruke. Pospremimo pomagala i uredimo sobu.